16. Zašto sve više mladih studira u inostranstvu? Oni odlaze. Monitor. 4. mart. Po uvođenju bezviznog režima za zemlje Schengen zone, broj crnogorskih studenata u inostranstvu je značajno uvećan, pokazuju podaci organizacije crnogorskih studenata u inostranstvu. Iz organizacije navode da je broj srednjoškolaca i studenata koji žele da studiraju u inostranstvu u konstantnom porastu, kao i da se spektar studenata značajno proširio u odnosu na nekadašnji, kako su samo vrhunski studenti ili ljudi koji su imali novac da plate skupe školarine odlazili u inostranstvo. Ovo se dovozi u vezu sa sve većim brojem pristupačnih stipendija. To međutim nije jedini razlog. Sve veći broj mladih koji odlazi u inostranstvo uslovljen je limitiranim ličnim i profesionalnim razvojem u Crnoj Gori, brigama o dugoročnoj ekonomskoj održivosti, kao i financijskoj nemogućnosti mladih da se potpuno razvoje od svojih roditelja i osamostale, ističu iz organizacije. Također, većina studenata smatra da im studiranje u inostranstvu omogućava pristup svjetskom tržištu rada. Iz organizacije navode da naši studenti najčešće odlaze na studije u države Evropske unije 50%, zatim u Tursku 27%, Kinu i Ameriku. Ukazuju da ne postoji kompletna oficijalna statistika naših studenata u svijetu. U 2015. 16. studijskoj godini, po njihovoj procjeni ima 1100 crnogorskih državljana koji studiraju u inostranstvu. To je oko 1% populacije u godinama za više obrazovanja od 17. do 29. U ovaj broj se ne računaju studenti koji pohađaju fakultete u zemljama Zapadnog Balkana. Ognjen Kovačević, koji privodi kraju magistarske studije na Univerzitetu Bocconi u Milanu, Italija, kaže da je na studije u inostranstvo pošao iz više razloga, ali da mu je primarni bio diploma svjetski priznatog fakulteta koja će mu osigurati zaposlenje. Smatrao sam, a i dalje to mislim, da crnogorski fakulteti zaostaju za onim u inostranstvu. Metodi i sistem obrazovanja su zastarjeli, korupcija je pravilo, a ne izuzetak, a svrha ime štampanje većinom nezasluženih i beznačajnih diploma. Iako kaže da je poznato da se u Crnoj Gori posao nalazi preko veze, naš sagovornik smatra da znanje onih koji nemaju vezu po završetku fakulteta uglavnom nije mnogo veće. Kao drugi razlog svog odlaska na studije u inostranstvo, ona navodi mogućnost dobijanja stipendije od fakulteta za cijelo trajanje studija, što mu je u mnogome olakšalo finansiranje nemjerljivog boljeg i priznatijeg fakulteta od bilo kojeg sa teritorije Balkana. Međutim, naš sagovornik kaže da ovo ne znači da studiranje u inostranstvu nije finansijski opterećujuće, jer uvijek postoje dodatni ili neplanirani troškovi vezani za boravak u zemljama sa visokim standardom. Mislim da se, kada se konačno podvuče crta, studiranje u inostranstvu višestruko isplati jer predstavlja ulaz na svjetsko tržište rada. Iako ne posjedujem pasoš ni jedne od država Evropske unije i zbog toga mi nije lako naći posao, jer u većini slučajeva problem predstavlja viza. Smatram da sam u velikoj prednosti u odnosu na bilo koga koje fakultet završi u Crnoj Gori ili na Balkanu, ističe naš sagovornik. Ne planira da se vraća u Crnu Goru uskoro. Dok god se narodu bude plasirala nacionalistička priča koja za cilj ima stvaranje podjela i razbijanje malog na još manje, crnogorska ekonomija će nastaviti da slabi, a mladi će svoje mjesto pod suncem tražiti ispod tuđeg neba. Naša sagovornica, studentkinja istog Univerziteta Bocconi u Milanu, koja je željela da ostane anonimna, rekla je da su na njenu odluku da studira u inostranstvu uticali loši uslovi za studiranje i rad u Crnoj Gori. Osim toga, tokom srednje škole učila italijanski jezik, kada se objašnjava i zainteresovala za italijansku istoriju i kulturu. Ipak moje želje bi teško bile ispunjene da nijesam dobila stipendiju regije Lombardije, sjever Italije, koja olakšava mojim roditeljima da finansijski pariraju jakim evropskim standardima. Iako ne planira da se ubrzo vrati u Crnu Goru, nada se da će se stvari promijeniti i da će se steći povoljni uslovi za povratak. Teško mi je što sam odvojena od porodice, ali za sada je život kući neodrživ, počev od partijskog zapošljavanja, partijskog napredovanja do intelektualnog rđanja. Mnogi poslovi, zbog načina na koji se radi, ne dozvoljavaju bilo kakav napredak, čak i uništavaju već stečeno znanje. Za razliku od Crne Gore, mogućnost napredovanja u inostranstvu je neograničena. Ipak, voljela bih da se kroz 10 godina vratim kući,
jer želim da moja djeca imaju zdravo djetinjstvo u krugu porodice i prijatelja, koje ova država izgleda želi da im uskrati, ističe naša sagovornica. Obrazovanje u Crnoj Gori je posljednjih godina u kritičnom stanju zbog miješanja maliciozne politike u sistem i smatram da mladi zbog toga najviše ispaštaju, kaže naša druga sagovornica, studentkinja Univerziteta VN u Beču. Ona smatra da je studiranje u inostranstvu pristupno svima i da ukoliko neko nije u mogućnosti da plaća studije, uvijek može aplicirati za neku vrstu stipendije. Kaže da je u Beču cijena studiranja na državnom univerzitetu u prosjeku ista kao i na Univerzitetu Crne Gore, a da je razlika neuporediva. Sav uložen novac u školovanju u inostranstvu višestruko se vraća znanjem i iskustvom koje dobijete, novim jezikom koji naučite, poslovnim ponudama, novim prijateljstvima i samim životnim iskustvom. Ona još uvijek nije razmišljala o vraćanju u Crnu Goru, ali kaže da će jednog dana možda preovladati nostalgija pa će se vratiti svojoj zemlji u nadi da će neko prepoznati njene uspjehe i kvalifikacije. U organizaciji za crnogorske studente u inostranstvu kažu da su u samom vrhu najobrazovanijeg sloja mladih u Crnoj Gori, a činjenica da imaju najbolje globalne veze predstavlja neprocjenjiv izvor informacionog i strateškog kapitala za crnogorsku ekonomiju. Kao i u Hrvatskoj, dinamika odlaženja crnogorskih studenata na studije u inostranstvo ukazuje na sljedeću bržu i važniju fazu emigracije i mobilnosti visoko obrazovanih. Ovaj efekat bi imao mnogo veće posljedice na našu ekonomiju zbog značajne razlike u broju populacije ove dvije zemlje. Ukoliko Crna Gora nastavi da pasivno razmatra ili ignoriše ovu dinamiku u narednih par godina, moglo bi da dođe do ozbiljnih i bespovratnih posljedica po dugoročni ekonomski razvoj države, ističu iz organizacije. Tačno je da sunce tuđeg neba ne grije kao ovo naše, ali teško da bi Šantić crnogorskim studentima u inostranstvu mogao reći da treba da se vrate. Ali njegovi stihovi možda mogu da odgovore na pitanje zašto Crna Gora masovno gubi talentovane i obrazovane mlade ljude. A zar vam nije zavičaja žao? Žao je, brate, Bog mu sreću dao, no hljeba nema, s Bogom, hljeba, hljeba.